أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم أما بعد، draga moja i poštovana braćo, četvrtog Zulhidžeta 10. godine po hidžri, poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ihramima zajedno sa velikim brojem muslimana ušao je u Mesdžidul Haram, u Mekku, u namjeri da obavi umru i svoj prvi i posljednji i oprosni hadž. Nakon što je ušao u Mekku, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem uputio se braćo do Hadžerul Esved, crnog kamena u ćošku Kabe, i odatle počeo svoj tavaf. I to 7 krugova oko Bejtullaha, oko Allahove kuće. Nakon što je obavio tavaf, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem stao je braćo iza mekabu Ibrahima, mjesta na kojem je stajao Allahov poslanik Ibrahim alejhi salatu vesselam, praveći Bejtullah, praveći Kabu, Allahovu kuću. Uzvišeni u Kur'anu kaže: "Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla." I vi uzmite maqamu Ibrahim za musallu, za mjesto gdje ćete namaz obaviti. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stao iza maqamu Ibrahima i klanjao 2 rekata. Na prvom rekatu učio je suru Al-Kafirun, a na drugome suru Al-Ikhlas, odnosno kul huvallahu. Nakon što je isklanjao ova 2 rekata, Rasul sallallahu alejhi ve sellem otišao je do izvora, odnosno vrela Zemzema, i napio se vode sallallahu alejhi ve sellem. A zatim se uputio prema brdašcetu koje se zove Safa, u blizini Kabe. Tu je stao Resul sallallahu alejhi ve sellem i počeo veličati svoga gospodara licem okrenutim prema Kabi, rekavši: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah je najveći, Allah je najveći, Allah je najveći. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Nema Boga osim Allaha koji nema sudruga. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahu al-mulku wa lahu al-hamdu yuhyi wa yumit. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nema Boga osim Allaha, o nema sudruga. Njemu pripada vlast i zahvala. On oživljava i usmrćuje i on sve može. A zatim je rekao: Alhamdulillahi alladhi sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa hazama al-ahzab wahdah. Hvala Allahu koji je ispunio svoje obećanje da će vjeru svoju proširiti i koji je pomogao svoga roba Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da ponosno uđe u Mesdžidul Haram, i koji je pobjedio saveznike sam, iako su se svi bili okomili da unište islam
i njegovog poslanika sallallahu ta'ala alejhi ve sellem. Nakon toga Rasul sallallahu alejhi ve sellem obavio je braćo saj, a to je polutrčeći hod između dva brdašceta na doma Kabe koji se nazivaju Safa i Marva. Nakon što je obavio saj, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam nije skidao ihram. Dakle, bio je u ihramu. Jer je naumio, sallallahu alejhi ve sellem, istodobno braćo da obavi umru i hadž. I mi smo kazali prošloga puta da ovaj hadž koji je Resul sallallahu alejhi ve sellem obavio prvi i posljednji oprosni put zove se Kiran, gdje je spojio hadž i umru, a sa sobom je imao kurban. Međutim, ostali muslimanima koji nisu braćo imali kurban sa sobom, Resul sallallahu alejhi ve sellem im je naredio da skinu svoje ihrame kako bi se oslobodili umre, a zatim kada nastupe obredi hadža da ponovo ih obuku. Kada je nastupio braćo 8. Zulhidža, dan koji se naziva Jeumut Tarvi, i to je dan u kojem počinju obredi hadža, dan u oči Arefata, Resul sallallahu alejhi ve sellem uputio se ka Mini, mjestu na domak Mekke ili uzvišenju. Na Mini sallallahu alejhi ve sellem sa muslimanima klanjao je podne, klanjao je ikindiju, akšam, jaciju i sabah. Poslanik alejhi salatu ve selam braćo kratio je namaze, ali ih nije spajao. Pa je podne klanjao 2 rekata, ikindiju 2 rekata, akšam 3 i jaciju 2 rekata. Nakon što je sallallahu alejhi ve sellem sa muslimanima braćo na Mini klanjao sabah, sačekao je da izađe sunce 9. Zulhidžeta. 9. Zulhidže je jeumul Arafa, dan Arafata. I to je najbolji dan u godini, kada se muslimani okupljaju na najboljem mjestu, a to je uzvišenje koje se zove ili brdo Arafat. Uputio se Resul sallallahu alejhi ve sellem sa muslimanima prema Arefatu. Na Arefatu, najboljem mjestu, u najboljem vremenu, klanjao je sallallahu alejhi ve sellem podne i ikindiju skraćeno i spojeno. Dakle, kratio je podne i ikindiju, klanjao je po 2 rekata sa jednim ezanom i sa 2 ikameta u podnevskom vremenu. Sa njim je sallallahu alejhi ve sellem na Arefatu braćo bilo više od 124.000 muslimana koji su došli u želji da zajedno sa posljednjim Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem obave hadž i upoznaju njegove obrede. Nakon toga poslanik alejhi salatu vesselam održao je na Arefatu braćo okrenut prema masi svoju hutbu ili govor poznatu u historiji islama kao hutbatul wada, oprosna hutba. I u ovoj hutbi Allahov poslanik alejhi salatu vesselam spomenuo je određene stvari i nasihate i savjete i uputstva koji bi muslimani trebali da se pridržavaju do sudnjega dana. I zaista
ništa više tog trenutka nisu muslimani bili u potrebi da slušaju ove riječi Rasula sallallahu alaihi wasallam do nas danas ovdje i ummeta općenito. Zato ću vam ja pročitati doslovno ono što je rekao Rasul sallallahu alaihi wasallam toga dana, da bismo vidjeli kakve je uzvišene primjere i smjernice i upustva i nasihate dao Rasul sallallahu alaihi wasallam ovom ummetu do sudnjega dana, iako većina nas se toga ne pridržava. Rekao je Rasul sallallahu alaihi wasallam: o ljudi, o ljudi, počujte moj govor, jer ja ne znam da li ću se nakon ovog hadža jer ja ne znam da li ću se nakon ovog hadža više sresti sa vama ikada na ovom mjestu. Vaša krv i vaši imeci neka vam budu svet i zabranjeni jedni drugima, kao što je svet ovaj dan, dan Arefata, u ovom vašem mjesecu svetom Zulhidžetu, u ovoj vašoj zemlji svetoj, Mesdžidul Haram. A za sve ono što pripada džahilijetu, predislamskom dobu, pod mojim nogama je nestalo. I krvna osveta od ovog trenutka je dokinuta. Predislamska kamata je poništena. Prvu kamatu koju odbacujem je kamata Abasa ibn Abdul Muttaliba. Sva je odbačena. Šeitan nema više nade da će biti obožavan u ovoj zemlji. Ali čuvajte se da mu ne iziđete u susret u drugim stvarima, to jest u onima koje ne smatrate vrijednim i značajnim. Bojte se Allaha u ponašanju sa svojim ženama. Vi ste ih uzeli uz Allahovo povjerenje i emanet. S njima odnos imate uz Allahovo odobrenje. One su dužne da u vašu kuću ne puštaju nikoga. Vi to mrzite. Imate pravo zahtijevati to od njih. A ako one, pored toga to učine, udarite ih udarcem koji nije žestok. One imaju pravo da ih hranite i oblačite kako je pravično. Vama ostavljam Allahovu knjigu, Kur'an. I ako je se budete čvrsto pridržavali, nećete zalutati. O ljudi, počujte moje riječi i razumite ih. Vi znate da je svaki musliman brat musliman, a vjernici su braća. Muslimanu nije dozvoljen imetak njegovog brata, osim ako mu ga on dobrovoljno da. Nemojte prema sebi nasilje činiti i nemojte se poslije mene vratiti nevjerovanju i da jedan drugog ubijate. Da li sam vam dostavio
Da li se vam dostavio, upitao Resul sallallahu alaihi wa sallam, nakon što su ljudi potvrdili, rekao je, Allahumma šhad, gospodaru moj, ti budi svjedok. Kaže, o ljudi, vaš gospodar je jedan. I vaš otac je jedan. Svi ste vi od Adema. A Adem je od prašine, odnosno zemlje. Najčasniji i najbolji među vama je onaj koji je najbogobojazniji. Arab nema prednost nad nearabom, osim po bogobojaznosti. Da li sam vam dostavio, a kada su odgovorili da, rekao je Allahumma šhad, kaže Allahu ti budi svjedok i neka prisutni među vama obavijeste odsutne. O ljudi, zaista poslije mene neće biti više poslanika, a niti će poslije vas biti drugog ummeta. Zbog toga vjerujte u svoga gospodara, klanjajte svojih 5 vakat namaza, postite svoj mjesec Ramazan, dajte zekat na svoj imetak, njime čistite svoje duše i obavljajte hadž, odočastite kuću svog gospodara, budite poslušni svojim dostojnim naredbodavcima, odnosno vladarima. Ako sve ovo ispoštujete, ući ćete u džennet gospodara svoga. A vi ćete biti pitani o meni, šta ćete odgovoriti, pa oni rekoše, svjedočimo da si obavijestio, izvršio i posavjetovao. Resul sallallahu alaihi ve sellem, pokazujući braćo, kaži prstom dignutim prema nebu, a zatim uperenim prema narodu reče, Allahumma šhed, Allahumma šhed, Allahumma šhed, gospodaro moj, posvjedoči, gospodaro moj, posvjedoči, gospodaro moj, posvjedoči. Nakon što je održao ovu hutbu, Allah te barake wa ta'ala objavio mu je 3. ajet iz sura Al-Ma'ide, u kojem kaže, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Danas sam vjeru vašu usavršio i blagodat svoju prema vama upotpunio i zadovoljan sam da vam islam bude vjera. Wallahu jalla wa ala alam wa sallallahu ala nabina Muhammadu wa jazakum Allahu khair.